Naredna priča vodi nas u Zrenjanin. Tamo je na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje oko 6200 lica, a od decembra do marta uobičajeno je da je priliv lica koja se prijavljuju na evidenciju veći. Da li je u srednjem Banatu zbog koronavirusa povećan broj nezaposlenih i koje programe će ove godine sprovoditi Nacionalna služba za zapošljavanje? Reći će nam Tanja Krunić. Tanja, kakve nam informacije donosiš? Da, kao što ste rekli, negde u zimskom periodu godine, od decembra pa do ovog, otprilike perioda do marta, kako nam kažu u Nacionalnoj službi za zapošljavanje ovde u Zrenjaninu, obično je priliv lica na evidenciju veći. Kakva je trenutna situacija, šta kažu brojke? Ovoga jutra Aleksandra Štrbac je sa nama. Dobro jutro. Šta kaže statistika, odnosno vaša evidencija, koliko je trenutno ljudi u srednjem Banatu bez posla, koliko je to broja u Zrenjaninu? Dobro jutro. 12.270 je na nivou srednje Banatskog okruga, od toga u najvećoj opštini, opštini Zrenjanin, 6.262. U odnosu na prošli mesec, to je 547 više na nivou okruga, od toga je u opštini Zrenjanin 264 više. Tako da broj se povećao i to je negde uobičajeno i u redovnim okolnostima u ovom periodu kad se završe poslovni ciklusi, pa se očekuje sa drugim kvartalom praktično da se započnu novi poslovni ciklus i nova sezona u poslovnim, u različitim delatnostima. Tako da u ovom periodu je dakle istek rada na određeno vreme, završetak privremenih poslova, iskazivanje tehnoloških viškova, to je taj period kada dolazi do priliva, a to je s jedne strane. A s druge strane, naravno, i kriza koja je izazvala epidemijom, koja je otežavala funkcionisanje i poslovanje i poslodavcima i zaposlenima, ali još je, dakle, taj broj nešto preko 500 na nivou okruga više u odnosu na januar. Što se tiče zapošljavanja, ko najbrže dolazi do posla, koje su to struke zanimanja najtraženije od strane poslodavaca? U ovom periodu, dakle od početka godine, bili su traženi vozači, prodavci, komercijalisti, operateri u proizvodnji, radnici za pakovanje u različitim delatnostima, elektroinstalateri, elektrotehničari, pomoćni radnici u kuhinji i tako dalje. Dakle, radnici sa konkretnim znanjima, zanimanjima i veštinama. Možemo da damo primjer možda i IT sektora, koliko je taj sektor interesantan. Imali smo nedavno i priču da oni koji rade u ovom sektoru nisu negde mnogo ni trpeli kada je u pitanju rad u vreme pandemije, s obzirom na to da mogu da rade i od kući i u drugačijim okolnostima. Koliko je bila zainteresovanost poslodavaca da zapošljavaju IT stručnjake? Kad je reč o IT sektoru, znači potražnja je velika, ali se zapošljavaju tako što direktno apliciraju u kompanijama, direktno na platformama kompanija ili na specijalizovanim platformama. Tako da, evo, ako uzmemo u obzir da mi imamo tehnički fakultet i da tu ima nekoliko profila koji su iz ove oblasti, imamo takođe i na nivou srednje škole. I sad, koje su to brojke? 22 je na evidenciji profesora računarske grupe predmeta i oni su dakle specijalizovani samo za zaista rad u školi, ako je reč o radu u struci. Zatim 8 inženjera informatike. Sa svih ostalih fakulteta je ukupno 18. Znači sa ostale studijske grupe koje su završili. Tako da, dakle, to zapošljavanje evidentno postoji. Dakle, nema tu nekih velikih brojki, tako da je potražnja se realizuje na ovaj način. A kad je reč o četvrtom stepenu stručne spreme elektrotehničara računara, je na evidenciji 24. i 8 operatera na računaru. Ako svake godine izađe po jedno odeljenje ovih operatera, odnosno elektrotehničara računara, znači da je i tu zapošljavanje prosto se realizuje i ta kontinuirana potražnja postoji. Samo kratko da kažemo, kada se očekuje početak realizacije programa Nacionalne službe za zapošljavanje? U najskorijem periodu, dakle, mi očekujemo čim se usvoji Nacionalni akcioni plan zapošljavanja, kojim se definišu i koje će ove godine biti finansijska podrška za aktivne mere i koji će biti uslovi, koji će biti ciljne grupe. Ciljne grupe su praktično već definisane strategijom koja je doneta i očekuje se raspisivanje ova velika tri bloka programa i mera, a to su dodatno obrazovanje i obuke, tu jedan paket programa za podršku osobama sa invaliditetom i paket programa zapošljavanja i podrške preduzetništvu.
Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Čuli smo kakvo je stanje kada je u pitanju evidencija Nacionalne službe za zapošljavanje, koja su zanimanja najtraženije i ko najbrže dolazi do posla, kao i kada se očekuje početak realizacije njihovih programa. Za ovo uključenje iz Zrenjanina toliko. Vidimo se još jednom ovoga jutra. Studio. Lepo, hvala na ovom uključenju, Tanja. Sigurno će značiti svima koji su nezaposleni, pa da se upute dodatno i da se prijave, je li tako?